Oružane snage Rusije u okviru specijalne operacije demilitarizacije i denacifikacije Ukrajine počele da aktivno koriste iranske bespilotne letelice kamikaze za neutralisanje položaja ukrajinskih snaga kao i za uništavanje vojnih objekata neprijatelja. Takvi sistemi naoružanja su već pokazali svoju efikasnost i neranjivost prema sistemima PVO ukrajinske vojske. Ruske snage koriste bespilotne letelice Geran-2, koje su navodno nabavljene od Irana oko sredine septembra. Reč je o takozvanim kamikazama sposobnim za izviđanje, otkrivanje i momentalno uništavanje neprijateljskih položaja i velikih vojnih objekata. Tokom specijalne operacije, Rusija je uspešno upotrebila nove iranske bespilotne letelice. Tako su Gerani uništili važne vojne objekte u Odesi, kao i vojnu tehniku i položaje ukrajinske vojske na liniji fronta. Kijevski režim i američki vojni stručnjaci ne mogu tačno da smisle kako da se suprotstave preciznim udarima ruskih oružanih snaga. Gerani su praktično neranjivi na sisteme PVO, a također su i premala meta za konvencionalne protivvazdušne sisteme koji su u službi oružanih snaga Ukrajine. Pošto su ovo male mete koje lete na maloj visini, čak i NASAMS ima izuzetno težak zadatak da se nosi sa takvom grupom ciljeva. Takve bespilotne letelice neće biti moguće gađati iz konvencionalnih protivvazdušnih artiljerijskih sistema.